Gimnastika kao bazični sport posljednjih godina sve je popularniji u Pirotu. To potvrđuje veliki broj dece koja se bave ovim sportom predano i sa mnogo ljubavi. Klub ritmičke gimnastike Sirene završio sezonu i još jednu kalendarsku godinu tradicionalnim javnim časom koji je bio namenjen roditeljima i zaljubljenicima u individualne i ekipne nastupe takmičarki. Tu se deca motorički razvijaju i kreću prve osnovne korake za dalji rad. Da će ostati kao u ritmičkoj gimnastici ili se opredeliti za neki kolektivni sport u kad malo budu starije, ali evo mi imamo ozbiljne takmičarke koje se već starije zadržale u klubu, takmiče se ozbiljno, se bave, kažem, ritmičkom gimnastikom. Za klub je ova godina, kaže Jelica Veljković, bila izuzetno uspešna. Uprkos epidemiji koja je odlagala i otkazivala takmičenja, male Sirene iz Pirota učestvovale su na čak 13 takmičenja. Više smo se organizovali na individualne nastupe zbog korone, nismo mogli baš grupe da organizujemo zbog situacije, ali u individualnom nastupu mogu da se pohvalimo, osvojili smo 62 medalje, znači u grupnim imamo dva prva i dva druga. Sada čekamo bodovanje kako ćemo da završimo na kraju sezone, pošto kod nas je u Savezu takav princip da se na osnovu svih aktivnosti u individualnim grupnim, u ABC programu skupljaju se poeni i onda se na kraju boduje i vidjet ćemo na kom mjestu ćemo završiti za ovu godinu kalendarsku. Znači sezona je za nas završena, bili smo zadnji put u Novom Sadu Butterfly Cup 4. decembra i to smo bile uspešne, u svakom slučaju na svakom takmičenju mi smo se vratili bar s jednom medaljom. Da se ozbiljno bave ritmičkom gimnastikom uverili smo se gledajući lepo uvežbane tačke. Većina naših sagovornica je potvrdila da je za njih ovaj sport uživanje. Osvojila sam nekih 10 medalja ove godine i najviše 3. mesto. Dobro. I za mene je ritmička gimnastika sport koji nikad neću da zaboravim i toliko sam lepih uspomena sa ovim sportom provela, baš izazovan i zanimljiv. Ne znam koliko je bilo nagrada ove godine? Pa 7. 7, jer su bile zlatne, srebrne, bronzane ili nije važno? Dve zlatne, nekoliko srebrnih i nekoliko bronzanih. Zašto ti voliš ritmičku gimnastiku? Pa uvek kad nešto radimo, meni je to zanimljivo. Mi idemo na razna takmičenja. Jel su te takmičenja posebno zanimljiva? Da. Ste se sprijateljili tamo sa nekim devojčicama iz drugih gradova? Da, jesmo. I na kampovima. I na kampovima, jer se družite sa njima? Da, družimo se. Treniram oko 7 godina i meni je ritmička neki od najzanimljivijih sportova koji sam do sada trenirala, zato što imamo mnogo rekvizita i takmičenja. Je li bilo nagrada ove godine? Jeste. Pa je li bilo neko ko nije dobio nagradu, jer ste sve osvajale nagrade? Čini mi se sve. Sve. Zašto voliš ritmičku gimnastiku? Pa volim zato što je zanimljiv sport i radimo dosta zanimljivih stvari. Idemo na kampove i takmičimo se. Klub ritmičke gimnastike Sirene, koji sljedeće godine proslavlja 10 godina postojanja, danas okuplja oko 50 devojčica predškolskog i osnovnoškolskog uzrasta.